Nalazimo se u stanici saobraćajne policije Požarevac. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za 600 polaznika Centra za policijsku obuku. Za potrebe policije Požarevca raspisano je 20 polaznika koji će posle završene obuke imati mogućnosti zasnivanja radnog odnosa. Na poziv načelnika policijske uprave Požarevac, a u intervju sa rukovoditeljkom grupe za ljudske resurse Zoricom Dačić, saznali smo koji su kriterijumi za potrebe konkursa novih polaznika. Konkurs je raspisan za potrebe policijskih uprava Bor, Valjevo, Zaječar, Zrenjanin, Jagodina, Kragujevac, Kraljevo, Kruševac, Niš, Novi Sad, Novi Pazar, Pančevo, Požarevac, Smederevo, Sombor, Sremska Mitrovica, Subotica, Užice, Čačak i Šabac, kao i policijske stanice Trgovište. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 600 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku na koji zainteresovana lica mogu da se jave zaključno sa 8. julom 2019. godine. Za potrebe policijske uprave u Požarevcu konkurs je raspisan za 20 polaznika. Pravo učešća na konkursu imaju državljani Republike Srbije koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije najmanje jednu godinu neprekidno pre dana podnošenja prijave na konkurs i prijavljeno prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju se konkurs raspisuje. Kandidat mora imati završenu srednju školu u četvorogodišnjem trajanju ili završene osnovne strukovne, odnosno osnovne akademske studije Kriminalističko-policijskog univerziteta. Neophodno je da nema manje od 18, a više od 24 godine starosti do dana zaključenja konkursa, odnosno da nema više od 27 godina starosti ukoliko je reč o kandidatima koji su svršeni studenti KPU. Kandidat mora da poseduje važeći nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, zatim da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji i da ispunjava kriterijume zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u MUP-u na radnom mestu u statusu ovlašćenih službenih lica. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliže uslove konkursa možete naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs i Centra za osnovnu policijsku obuku www.copo.edu.rs. Video spot u vezi sa konkursom možete preuzeti na FTP serveru Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije.